Elektroprivreda Crne Gore izražava spremnost da u najkraćem roku, dakle, pokrene proceduru nabavke drugog objekta na adekvatnoj lokaciji, s tim da bi objekat koji koristi, a koji se upravo nalazi ovdje iza nas, funkcionalne cjeline snabdijevanja organizacione jedinice Pljevlja, ispraznila od lica i stvari i premjestila na adekvatnu lokaciju. Dakle, povod ovoga nisu samo posljednji medijski navodi, već u prvoj nedjelji funkcije obavljanja funkcije izvršnog direktora. Ja sam razgovarao sa izvršnim rukovodiocem funkcionalne cjeline snabdijevanje i to je projekat alokacije svih onih spornih objekata širom Crne Gore i adaptacije istih kako bi se prilagodili standardima najjače crnogorske kompanije Elektroprivrede Crne Gore. Moram da napomenem da ovaj objekat se nalazi u vlasništvu CEDIS-a, dakle Crnogorskog elektrodistributivnog sistema, a da ga koristi Elektroprivreda Crne Gore. I nakon što mi pronađemo drugu lokaciju, isti ispraznim od lica i stvari, očekujem da u neformalnom razgovoru mi je to potvrđeno, i spremnost CEDIS-a, dakle, da uđe, dakle, u pregovore zajedno s opštinom Pljevlje, islamskom zajednicom, a imajući u vidu mišljenje Ministarstva prosvete, nauke i kulture o istorijskom značaju, dakle, ovog objekta, elektronsku peticiju, naravno i očekivanja pljevaljske javnosti, da se konačno i ovo pitanje najbolje riješi na zadovoljstvo, dakle, svih strana. Dakle, očekujem da će u narednom periodu i periodu koji je pred nama vrijeme usloviti da ćemo u najkraćem roku, dakle, doći do novog objekta i nove lokacije koji bi bile adekvatni Elektroprivredi Crne Gore i funkcionalnoj cjelini snabdijevanje i odgovaralo na neki način navikama naših potrošača i lokacijski, i dobili objekat koji bi odgovarao standardima, dakle, Elektroprivrede Crne Gore i našim potrebama. Naravno, cjelokupan postupak će se sprovesti u potpunosti u skladu sa zakonom i propisima države Crne Gore.